U subotu, 30. avgusta, u prostorijama šah kluba Zeleni vrh Svrljig odigran je šahovski turnir Omladinska nada 2014. Na turniru je učestvovalo 10 igrača, 8 iz Svrljiga i 1 iz Knjaževca. Turnir je igran po Bergerovom sistemu, svako sa svakim 10 minuta po igraču. Nakon 8 odigranih kola, sa osvojenih 7 poena, prvo mesto zauzeo je Nikola Marinković iz Svrljiga. Drugo mesto sa 6,5 poena, koliko je imao i treće plasirani Daniel Milutinović, nakon međusobnog meča osvojio je Lazar Milutinović. Pobedniku je pripala zlatna medalja i vaučer u iznosu od 1000 dinara. Drugoplasiranom igraču pripala je srebrna medalja i vaučer od 500 dinara, dok je za treće mesto organizator obezbedio vaučer od 200 dinara i šahovsku literaturu. Sponzor turnira bila je prodavnica 3D iz Svrljiga, gde se vaučeri mogu upotrebiti za kupovinu robe. Sudija na turniru bio je FIDE majstor Dragan Radenković iz Knjaževca.